Kompleks ATP Vojvodina je već gotovo deceniju ugašena. Nakon neuspjele privatizacije, Privredni sud u Novom Sadu u januaru ove godine proglasio je bankrot preduzeća. Ovaj kompleks, u čijem su sastavu autobuska stanica, novi i stari servis autobusa i drugi objekti, sada je ponuđen na prodaju u tri odvojene celine po početnoj ceni od oko 785 miliona dinara, preneo je portal 021. Ranije prodaje tokom stečajnog postupka, koje su se odnosile samo na pojedine objekte, nisu uspjele jer nije bilo zainteresovanih, a sada su cene nešto niže nego ranije. Sama autobuska stanica od skoro 5000 kvadrata sa pratećom benzinskom pumpom i drugim objektima na parceli od oko 2 hektara ponuđena je po početnoj ceni od oko 3 miliona i 700.000 evra. Kao posebna celina po nešto većoj ceni od 1 800 000 evra na prodaju je novi servis za autobuse od oko 2800 kvadrata sa pratećom manjom zgradom i parcelom malo većom od 1 hektara. Treću celinu kompleksa, koja je na prodaju po početnoj ceni od oko 1 100 000 evra, čine stari servis na površini od preko 2000 kvadrata i stara upravna zgrada od oko 500 kvadrata sa drugim objektima na parceli većoj od 1 hektara. Ponude za kupovinu se dostavljaju do 17. novembra u prostorijama ATP Vojvodina.